Tema današnje pres konferencije je poziv Bošnjačke liste za evropski Sandžak svim Bošnjacima da se ujedinimo, da okupimo sve bošnjačke glasove i da postanemo još jednom poželjan i važan politički faktor u ovoj zemlji. Nažalost, u sklopu predizborne kampanje za lokalne i parlamentarne izbore zakazane za 11. maj 2008. godine, pojedini političari sa ovih prostora imaju samo jedan cilj, da razbiju bošnjačko jedinstvo i da podijele i onako malo biračko tijelo Bošnjaka. U nedostatku argumenata za svoj nerad i u nedostatku argumenata na naš poziv da se svi okupimo na jednoj listi, oni obilaze sela i gradove, šire laži, dezinformacije, neistinu. Mi, kao Bošnjačka lista za evropski Sandžak, to najoštrije osuđujemo i pozivamo ih da se ponašaju odgovorno kako doliči jednom čoveku. Pre nekoliko dana imali smo priliku da ministar Đilas iz Demokratske stranke obilazi sandžačke gradove i ovog puta nudi sve i svašta. A isti taj Đilas, kada je imao priliku da pomogne ovom kraju, ne da nam je pomogao, nego nam je uskratio i ona sredstva iz nacionalnog investicionog plana koja su nam pripadali, tako da je Novi Pazar dobio 10 miliona za komunalnu i putnu infrastrukturu u odnosu na Užice, koje je dobilo 520 miliona iz njegovog ministarstva. Poštovani prijatelji, u dosadašnjem radu postigli smo ogromne rezultate, kako u ostvarivanju nacionalnih prava, tako i u razvoju i izgradnju Sandžaka i Novog Pazara i svih sandžačkih gradova uopšte. Zato, odgovorno kažem, Bošnjačka lista za evropski Sandžak nema alternativu. Naš cilj je, ponavljam još jednom, da postignemo bošnjačko jedinstvo, da okupimo sve bošnjačke glasove i da postanemo poželjan i važan politički faktor u ovoj zemlji i da sami uzmemo preko svojih legitimnih predstavnika stvar u svoje ruke.